Aquí. Sube. Ай, не брыжи, ispred Srpskog saveza za fair play i etiku u sportu, zahvaljavam se na učešću u 11. sezoni fair play ligi. A posebno vam zahvaljujem i čestitam na postignutim rezultatima. Molim jedan veliki aplauz za roditelje i za roditelje koji su bili fenomenalni u protekloj sezoni i za decu koja su se apsolutno ponašala po kodeksu fair playa. A sada molim sve za malo pažnje. Thank you.
Dakle, u protekloj sezoni u okviru Fair Play lige učestvovalo je 320 ekipa, 7 takmičarskih generacija sa više od 4.500 učesnika iz 93 kluba. Krenut ćemo naravno od onih najmlađih. U okviru 2009. godište, ovo godište nije bilo takmičarsko, a najuspešnije ekipe bile su Fair Play, Mondijal i Ivan Obradović. Molim predstavnike, pošto ovi mališani danas nisu sa nama, da dođu da im dostavimo ekipa Ivan Obradović Obrenovac, Fair Play trofej. U prvoj takmičarskoj generaciji, u pitanju je 2008. godište, bilo je 44 tima, bilo je dosta uzbuđenja, ali moramo proglasiti i one najuspešnije. Treće mesto, fudbalski klub Stars Beograd. Molim kapitena i svi za njim, slobodno neka priđu. Fudbalski klub Stars na kraju ove sezone osvojio je 91 bod u ukupnom skoru sa fair play koeficijentom. Molim još jedan aplauz za fudbalski klub Stars, osvajača bronzane medalje. Sada jedan veliki aplauz za fair play ekipu u ovom godištu za školu fudbala Lane Beograd. Da imamo predstavnika. Nemamo predstavnika, u svakom slučaju Lane će preuzeti ovaj trofej za fair play. Drugo mesto nam dolazi za ekipu iz Obrenovca, Ivan Obradović. Dakle, sve čestitke za školu fudbala Ivan Obradović, odnosno Obrenovac 1905 iz Obrenovca na osvojenom drugom mestu. Šampioni fair play lige u sezoni 2015-2016 škola fudbala Rozenborg Beograd. Rozenborg je osvojio 180 bodova u ovoj protekloj sezoni. Ivan Obradović 148, znatna razlika i sasvim zasluženo prvo mesto. Sve čestitke za mališane iz Rozenborga. Još jedan aplauz za ove sjajne dečake. Dakle, idemo sa 2007. godište. Epitet fair play ekipe u ovom godištu ponela ekipa Milano Stars. Molim jedan aplauz za njih. Milano Stars nije tu. Treće mesto. U 2007. godištu su osvojili 215 poena Olimpik Beograd. U ovoj kategoriji učestvovalo je 64 ekipe. Još jedan aplauz za Olimpik Beograd u 2007. godištu, osvajač bronzane medalje u okviru Fair Play lige u sezoni 2015-2016. A sa 267 bodova, drugo mesto, škola fudbala Čabrinović Beograd.